U izgradnju infrastrukture u poslovnoj zoni Lješnica, koja se prostire na 16 hektara, do sada je uloženo 350.000 konvertibilnih maraga. Izgrađena je i asfaltirana primarna servisna saobraćajnica u dužini od 250 metara, uređena je odvodnja, osvjetljenje zone, saobraćajna signalizacija, u toku je izrada informativnog panoa za promociju zone. Već postoji interes privrednih subjekata za djelatnost malog i srednjeg biznisa, što bi dovelo do zapošljavanja novih radnika. Pa u sklopu aktivnosti na izgradnji poslovnih zona na području opštine Magla, opština Magla je nakon realizacije aktivnosti u poslovnoj zoni Misurči, prije svega znači u kontinuitetu već posljednji niz godina, znači izrađen je regulacioni plan za poslovnu zonu, nakon toga zajedno sa direkcijom cesta izvedeni su radovi, znači na projektovanju i izgradnji pristupne petlje u poslovnoj zoni Misurči sa magistralnog puta M17, što je stvorilo preduslov za svrsishodno korištenje same te zone, a nakon toga kroz dvije faze realizovano je primarna saobraćajnica u poslovnoj zoni Misurči, koja je danas rezultirala otvaranjem novih privrednih subjekata, i trenutno u poslovnoj zoni Misurči otprilike radi cirka 600 radnika, znači 600 radnih mjesta je kao rezultat izgrađene infrastrukture i naravno sa očekivanjem da taj broj bude i znatno veći. Uporedo s time rađene su određene aktivnosti na izgradnji poslovne zone Lješnica, prije svega izrađena je studija opravdanosti uspostavljanja poslovne zone Lješnica još 2014. godine. Nakon toga vršen je određen otkup zemljišta za potrebe privlačenja investitora, a 2018. godine zajedno sa ministarstvom, Federalnim ministarstvom za razvoj poduzetništva i obrta, u sklopu grant šeme odobren je projekat za realizaciju izgradnje primarne saobraćajnice u poslovnoj zoni Lješnica. Znači, evo vidimo, danas se nalazimo ovdje gdje su završeni radovi, da je izgrađena jedna moderna, funkcionalna saobraćajnica koja otprilike obezbjeđuje pristup za čitav niz novih parcela u poslovnoj zoni Lješnica i na određen način sigurno stvara preduslove za privlačenje novih investicija, otvaranje novih radnih mjesta i sveukupan ekonomski razvoj. Naravno, želja nam je da nastavimo i dalje aktivnosti na produženju ove ceste, čija je ukupna dužina cirka 1 km, znači do zaokruženja kompletne saobraćajnice, i u sklopu toga otvaranje još većeg broja potencijalnih parcela za nove investicije, za razvoj malog i srednjeg poduzetništva. Otprilike sama investicija je koštala cirka 350.000 maraka, pri čemu najveći dio sredstava je obezbeđen od Federalnog ministarstva za razvoj poduzetništva i obrta, dio sredstava obezbeđen je i Ministarstva za privredu Zeničko-Dobojskog kantona, te su finansirajući dio općine Maglaj. Pogodnost ove poslovne zone, u kojoj već egzistira nekoliko firmi, Bontex, Neri, a skladišni prostor ima i sirovina Eko, su svakako blizina željezničke pruge, ali i magistralni put M17. Poslovna zona Lješnica otprilike je površina 16 hektara zemljišta za postavljanje poslovnih objekata, sa mogućnost proširenja na dodatni 1,5 hektar, ali danas već znači imamo jedan ozbiljan broj potencijalnih parcela za privlačenje investicija, i što rezultira već znači određenim upitima i kontaktima određenih privrednih subjekata, što se nadamo u budućem periodu da će i donijeti nova radna mjesta i poboljšati ekonomski razvoj općine Maglaj.